i da vas zamolim, cijenjeći vaše vrijeme, u par rečenica da kažem samo moju institucionalnu poziciju od, evo, zadnjih 13 godina, od 2010. da uzmemo. Ovo činim iz razloga, u najkraćem ću to uraditi, činim s razloga što će i za laičku, ja mislim i za građane Crne Gore i laičku javnost, a pogotovo za stručnu javnost, dati odgovore na neka pitanja koja ste možda i mislili da postavite. Znači, odgovorno tvrdim da sam avgusta mjeseca 2010. godine izašao iz operativnih struktura Agencije za nacionalnu bezbjednost. I raspoređen sam na mjesto savjetnika direktora za AMB u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Od tog datuma i tog mjeseca nikada nisam prisustvovao nijednom kolegijumu Agencije za nacionalnu bezbjednost. Nikada nisam bio u saznanju za bazu operativnih podataka. Nikada nijesam znao ko su mete i koje se mjere primjenjuju u Agenciji za nacionalnu bezbjednost. Jer računar koji je bio na mom stolu nije imao takve podatke i cjelokupnu komunikaciju koju sam imao, imao sam sa direktorima u tom periodu, narednom usmenu komunikaciju i po njihovom zahtjevu većinom za neki savjet ili neki dogovor. 2015. godine 1. maja sam izašao iz Agencije za nacionalnu bezbjednost. Famoznim zakonom Lex Specialis je penzionisano tada 70-ak pripadnika Agencije za nacionalnu bezbjednost. Od 2015. godine maja do 1. juna 2019. godine nijesam bio ni u jednom državnom organu angažovan, niti sam radio. Od 1. juna 2019. godine do 1. marta 2021. godine sam bio u upravi policije i pokrivao sam mjesto pomoćnika direktora i načelnika sektora za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Organizaciona postavka tog sektora je ličila na sljedeći način. 5 odsjeka, odnosno, izvinjavam se, 4 odsjeka i specijalno policijsko odjeljenje. Znači, od svih alatki za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, taj sektor je imao samo institut zaštićenog svjedoka, koji je bio i posebni odsjek. I operativni potencijal, operativna saznanja. Sve ostale alatke koje jesu bile za borbu protiv organizovanog kriminala, bile su u sektoru kriminalističke policije, i direktno odjelenja kriminalističke policije po centrima su bila vezana za sektor kriminalističke policije. Znači, nisu bila vezana za sektor za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ovo sam imao potrebu da vam kažem sa kojim potencijalima sam raspolagao i u zadnjih 13 godina da nijesam bio izuzev godinu i po dana u upravi policije u operativnim podacima, znači punih 9 godina kad sam od 2010. nijesam bio u situaciji da imam bazu operativnih podataka ili primjenu mjera ili bilo čega. Svjedoci ste da se u tom vremenu svakodnevno bilo haranga vezana oko mojih akcija i mojih aktivnosti koje su bile potpuno, kao pripadnik službe nijesam ni po zakonu, a i nijesam imao želju da demantujem i da komuniciram sa medijima. Ovo činim iz razloga zbog građana Crne Gore i zbog porodice da je definitivno došlo vrijeme da se čuje i druga strana. Znači, danas sam otvoren za svako vaše pitanje. Znači, nemate limita za bilo koje pitanje, a uvažit ćete sigurno ono da, iako sam izašao iz agencije, iz policije, obavezuje me zakon i u Agenciji za nacionalnu bezbjednost i u Ministarstvu unutrašnjih poslova, zakon o upravi policije, da neke
predmete koji su živi, koji su aktivni i negdje gdje imamo označene predmete sa stepenom tajnosti da vam ne mogu kazati, a to ću biti spreman da vam kažem, pošto je sad već postalo moderno da skidaju stepen tajnosti, pa za koji god budu predmet skinuli i budete tražili, ja ću, neću imati uopšte nikakav problem da odgovorim i da dam svoje obrazloženje na sve što sam radio. Prema tome, još jednom zahvaljujem se na vašem prisustvu i izvolite za bilo koje pitanje. Dobar dan, ja sam Tamara Klikovac iz portala Pobjeda i imala bih nekoliko pitanja, pa sad da li odmah da vam postavim sve ili jedno po jedno, kako vama odgovara? Ajte bolje jedno po jedno, da ne bih došao. Dobro. Da nešto preskočim. Ono najaktuelnije što je, jeste da je premijer Dritan Abazović upravo na sjednici odbora za politički sistem, pravosuđe i upravu izjavio da je vaš sin Petar Lazović bio na proslavi Radoja Zvicera zajedno sa... Ja sam znao da će da dođe do ovakvih pitanja. Ja vas molim, ovo je konferencija koja je zakazana... Ne, nemam spora, advokat. Molim, molim te, nema spora. Nema spora, kratko. Možete da odgovori, ali da ne miješamo dva predmeta. Ništa. Da ne miješamo dva slučaja. Ništa, nemam spora. Izvolite. Sam htio to da kažem, da ne miješamo dva slučaja. Izvolite. Ali mogu da završim? Možete. Pitate njega što se njega lično tiče. To je da, mene samo interesuje vaš komentar, da li je to tačno uopšte, kako komentarišete tu izjavu premijera Abazovića? Kao i svaku njegovu izjavu koju daje, kad je u pitanju porodice Lazović i ja lično, da je to notorna neistina i da je to vrlo lagano proverljivo vama svima, a pogotovo pravim istraživačima, novinarima. To nije se desilo ni u... nije se nigdje drugo desilo, nego se desilo u Kotoru, ta proslava. Znači, na toj proslavi nije bio Petar Lazović iz Zvicera i Vjelivuk, nego je bilo stotinu ljudi. A bilo je i policijskih struktura koje su profesionalno radile svoj posao. Izvolite, proverite, kažem da je to notorna neistina, laž koju je izrekao i ovog puta na odboru za bezbjednost. A to je lako proverljivo, neću vas ubeđivati da ne bude, da ne shvatite me da sam subjektivan. Drugo pitanje bi bilo da, s obzirom i da vas Abazović i poslanici DF-a targetiraju da ste jedna od ličnosti koja je montirala slučaj državni udar, kako to komentarišete? I još jedno pitanje, da li je istiniti navodi da je vaše penzionisanje Golubovića i još nekih funkcionera NB-a bio jedan od glavnih uslova da Crna Gora uđe u NATO? Evo ovako, znači, upravo ste mogli iz ovog uvodnog izlaganja dobiti odgovor na ovo drugo pitanje vaše. To jeste da sam ja osmislio i da sam režirao državni udar. Ovih dana se plašim da me ne otmu ove velike agencije, da sam toliko moćan i bistar, a pogotovo nisam tada nigdje, ni u jednom državnom organu radio. Znači, informisan sam oko državnog udara onoliko koliko ste i vi i iz medija koliko sam imao. Znači, nisam imao nikakvih operativnih saznanja oko državnog udara, niti sam učestvovao u osmišljavanju ili bilo kakvom organizovanju, fingiranju državnog udara. Znači, to je potpuna neistina. I vjerujte da ne mogu da shvatim da neko može da posumlja u tako nešto, jer znate, čovjek koji nije raspoređen ni u jednom državnom organu, koji ne radi, da može da stavi pod kontrolu tužilaštvo, sud, policiju i sve druge institucije državne koje, pa ja ne znam koja je to moć. Znači, nije tačno i nemam nikakvih dodirnih tačaka sa tim. Sljedeća stvar, sljedeće pitanje koje ste kazali oko prijama u NATO i uslova, kao što sam rekao,
U Agenciji za nacionalnu bezbjednost u zadnjih od 2010. do 1. maja 15. godine je u tri navrata vršeno penzionisanje. U 10. godine je penzionisano oko 80 pripadnika Agencije za nacionalnu bezbjednost, 12. oko 60 i 15. oko 70, među kojima sam ja. Uslov i taj zakon koji je primijenjen tada je bio 25 godina penzijskog staža, ne efektivnog staža, nego penzijskog staža i 50 godina starosti. Ja sam jedan od tih koji je penzionisan, koji je imao i možda i najviše godina prilikom tog, primjene tog zakona. Znači, potpuno je neistina da je to, a pogotovo što nisam ja bio u operativnim strukturama. Ja nisam bio u situaciji da imam uvid u bazu podataka i da to nije mogao. Mislim, takva pitanja i takve stvari koje su dopirale u javnost, ja ne krivim samo ove nedobronamjerne, nego i državne službenike koji se nisu nikada udostojili da kažu pravu istinu i da demantuju takve glasine koje su izlazile u javnost.